Crvena zvezda je dobila ogromno pojačanje u borbi za najviše ciljeve, čima Moneke je novi igrač crveno-belih. Popularni Nigerijac, poznat po neverovatnoj energiji, skok igri i borbenosti, stiže na Mali Kalemegdan kao veliko pojačanje pod košem. Moneke je prethodnu sezonu proveo u dresu Baskonije, gde je beležio zapažene partije u Evroligi, u proseku 10,3 poena, 6,2 skoka i nezaustavljivu energiju koja često menja ritam utakmice. Pre Baskonije, igrao je i za Monaco, Manresu, Orleans, ali i imao NBA epizodu u Sacramento Kingsima. Njegovo ime već godinama stoji visoko na listi želja zvezdinih navijača, a sada je konačno obukao crveno-beli dres. Transfer je realizovan posle višemesečnih pregovora, a Zvezda je pobedila jaku konkurenciju, želeli su ga i Partizan i još nekoliko evroligaških timova. Moneke je poznat i kao veliki showman, harizmatičan je, blizak sa navijačima, a na terenu uvek daje 110%. Sa njim, tim Janisa Sferopulosa dobija igrača koji može igrati i krilnog centra i nisko krilo, ali i lidera u sulačionici. Spreman sam da dam sve za Zvezdu. Čuo sam sve o atmosferi i navijačima, jedva čekam da izađem pred Delije. Poručio je Moneke po dolasku. U crveno-beli tabor stigao je Ebuka Izundu, snažni centar poreklom iz Nigerije, koji dolazi iz Galatasaraja. Izundu, 27 godina, 208 cm, poznat je po snažnoj igri u reketu, blokadama, atletskim sposobnostima i energiji koju donosi u oba pravca igre. Prošle sezone beležio je 10,6 poena, 6,6 skokova i 1,4 blokadu po meču, uz odličan procenat šuta iz igre. Karijeru je gradio kroz NCAA ligu na Univerzitetu Miami, zatim nastupao za Real Betis i Strasbourg, a evropsku scenu je dodatno potvrdio odličnim partijama u Galatasaraju. Crvena zvezda je u njemu dobila atletskog centra, sposobnog da čuva reket, završava iz pick and rolla i donosi dodatnu čvrstinu pod košem. Biće odličan u rotaciji, a njegovo prisustvo garantuje ozbiljnu borbu za svaki skok. Znam koliki je klub Crvena zvezda, čuo sam sve o navijačima i atmosferi. Spreman sam da dam sve od sebe i da ostavim srce na parketu, poručio je Ebuka po potpisu ugovora. Ovim dolaskom, Zvezda dodatno popunjava centarsku liniju i jasno stavlja do znanja da ove sezone ide na sve trofeje, domaće, regionalne i borbu za top 8 Evrolige. Semi Ojeleye je, bivši NBA igrač i jedno od najjačih pojačanja u Evroligi ovog leta. Ojeleye je, 29 godina, 198 cm, dolazi iz Valencije, gde je prošle sezone beležio 10,5 poena i 3,5 skokova u Evroligi, uz neverovatnu fizikaliju i defanzivnu snagu. Poznat je kao defanzivni tank, sposoban da čuva više pozicija. A u napadu je izuzetno precizan iz ugla za 3 poena i moćan u prodoru. Karijeru je gradio u najjačoj ligi sveta, nastupao je 4 godine u NBA ligi za Boston Celticse i Milwaukee Buckse. U Evropi je eksplodirao najpre u Virtusu, zatim u Valenciji, a sada je odlučio da karijeru nastavi tamo gde se košarka voli najviše, u Crvenoj zvezdi. Sa njegovim dolaskom, Zvezda dobija igrača vrhunskog nivoa, lidera u odbrani, fizički dominantnog krila koji donosi i iskustvo i snagu. U tandemu sa Monekeom, pravi je noćna mora za protivnike. Čuo sam mnogo o Zvezdi, o navijačima, o atmosferi. Znam da dolazim u klub sa velikim ambicijama i još većim srcem. Spreman sam za borbu, poručio je Ojeleye. Crveno-beli sada imaju tim koji izgleda zastrašujuće na papiru, spoj snage, iskustva, energije i harizme. Uz Semi Ojeleja, Zvezda napada najviše ciljeve. Crvena zvezda nastavlja da gradi budućnost. Novi član crveno-belih je Stefan Miljenović, jedan od najperspektivnijih mladih igrača sa ovih prostora. Miljenović, rođen 2001. godine, igra na poziciji krilnog centra, visok je 193 cm, i dolazi iz redova Mege, poznate po stvaranju vrhunskih talenata. Prošao je sve mlađe reprezentativne selekcije Srbije i važi za velikog radnika. Sa izraženim osjećajem za igru i borbenošću koja podsjeća na prave zvezdine borce. Prepoznat je kao projekat za budućnost, ali i neko ko može odmah da pomogne u širem rosteru prvog tima. Crvena zvezda na ovaj način pokazuje da osim borbe za trofeje, razmišlja i o razvoju mladih snaga koje će jednog dana nositi igru kluba. Miljenović je u intervjuima isticao da mu je Zvezda omiljeni klub, a dolazak u crveno-beli dres vidi kao ostvarenje sna.
Presrećan sam što sam postao deo ovakvog kluba. Znam šta Zvezda znači i koliko zahteva. Spreman sam da učim, radim i dam sve od sebe za ovaj grb. Izjavio je Stefan po potpisu ugovora. Crvena Zvezda je pronašla svog novog beka. Tyson Carter potpisao je za crveno-bele i stiže kao ozbiljno pojačanje na spoljnim pozicijama. Carter igra na poziciji bek šutera, a može pokriti i poziciju playmakera. Prošlu sezonu proveo je u dresu Unikahe, gde je bio jedan od lidera tima sa prosekom od 12,5 poena, 3,4 asistencije i 2,7 skokova, uz izuzetne procente šuta i mirnu ruku u odlučujućim momentima. Pre Unikahe nastupao je za Zenit i Lavrio, a karijeru je gradio kroz NCAA ligu na Univerzitetu Mississippi State. Poznat je po izuzetnom šutu s polja, brzini, prodoru i odbrani, a njegovo samopouzdanje i energija savršeno se uklapaju u Zvezdin stil igre. Sa njim, Zvezda dobija igrača koji može prelomiti utakmicu, pogotovo kada gori pod košem. Carter donosi novu dimenziju, ubitačan šut, čitanje igre i brz prenos lopte. Idealna kombinacija u rotaciji spoljne linije. Crveno-beli su sa Carterom kompletirali jednu od najubojitijih bekovskih linija u Evroligi. Navijači mogu da očekuju mnogo poena, atraktivnih poteza i hladnokrvnih trojki. Milan Tomić se vratio u Crvenu Zvezdu, ali ovoga puta neće biti trener, već će obavljati funkciju generalnog menadžera sportskog sektora. Ovo je prvi put da klub ima ovu poziciju, koja je deo modernizacije sistema. Tomić, koji je ranije bio trener Zvezde, sada će biti svojevrsni koordinator između različitih nivoa u klubu, posebno u sportskom delu. Jordan Invora koji stiže iz Anadolu Efesa sa kojim se rastao pre nekoliko dana. Invora je bivši NBA šampion koji je 2021. uzeo prsten sa Milwaukee Bucksima. Gubio je svoju ulogu u NBA, pa je prošle sezone probao u Evropi i snašao se solidno. Bio je među važnijim igračima Efesa, čini se da se dobro adaptirao i da je itekako spreman za evroligaški nivo košarke. Invora će biti šesto pojačanje Crvene Zvezde u igračkom kadru posle Čime Monekea, Ebuke Izundua, Šemija Odželeja, Stefana Miljenovića i Tysona Cartera.